Završetak isplate penzija u Srpskoj očekuje se najkasnije do 24. septembra, nakon čega slijedi isplata korisnicima van Republike Srpske, rekao je direktor Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Republike Srpske Mladen Milić. On je dodao da korisnici prava ne treba da brinu, te da će penzije biti isplaćene svima. Oženi penzioneri na ulicama Srpske u ovome vide samo produžetak svoje i onako duge agonije. Male penzije, nemogućnost liječenja, nedostatak novca za lijekove i hranu, reklo bi se, normalno je samo u državi nelogičnosti u kojoj živimo. Ja još nisam dobio penzije. Koliko kasnije? Evo, taj danas 17. A te ovo je prvo, otvari počinje 10. To je priča, od toga nema ništa. A oni hoće da povećaju sebi koje kakve dodatke. Sada kaže, ko malo ima, nisu radili ono što radi. Malo im 3-4 hiljade, pa hoće još 1200, pa hoće 800, pa ako neće iz fonda, odakle će? Dobro je, sad su nas preveli na ono da li ćemo, da nećemo imati nikako i toga se bojimo, onda smo zadovoljni kad god dobijemo. Pa zato što su pare pokrali. Ništa više. Penzija je prije bila kako voliš i to unazad mjesec dana sada primamo. A mi smo primali prije unaprijed mjesec dana. Unaprijed, znači. Nema para, pojeli buđovani, raskopali, pojeli na klasu i onda se mora osvetiti to jednog dana. Ja sam na selu rođen i odrastao, ako nisam na vrijeme posio i na vrijeme ubro, nema ništa od toga. Ja i oni, što god su oni dizali kredite, jednog dana mora da se kad ispersiti vrati. Isplata avgustovskih penzija počela je 10. septembra, a obuhvaćeno je ukupno 250.812 korisnika, od čega u Republici Srpskoj 205.563, a van Republike Srpske 45.249 korisnika.